Mi smo posle 3-4 godine ponovo na tom sajmu, procenili smo da trebamo da se pozicioniramo na vojvođanskom tržištu i želili smo da se prikažemo, pošto u zadnjih par godina smo zaista narasli kao jedna turistička destinacija i s obzirom da su Vojvođani nekad ranije dosta dolazili, podsjetit ću vas samo na Zvonačku banju, da su oni bili tradicionalni naši gosti, mi smo odlučili da se ove godine predstavimo i da ponovo malo pokrenemo, da kažem, to interesovanje. Mogu da kažem da nismo pogriješili u tome, bila je dosta velika posjećenost i ljudi su pokazali veliko interesovanje. Tako da u narednom periodu očekujemo, naravno, mi smo tu prezentovali naše već poznate pirotske brendove Kačkavalj, Peglanu i Čilim. Najavili smo također našu centralnu gradsku manifestaciju koja će biti kraj mjeseca januara, to je sajam pirotske peglane kobasice. Pored toga promovisali smo naše smještajne kapacitete, pre svega znači u seoskim domaćinstvima. Poseban akcenat smo bacili na prezentaciju našeg sportsko-rekreativnog centra u Dojkincima, koji se ovih dana završava renoviranje partera, tako da će to biti jedan jako lep objekat sa izuzetno uređenim parterom i mogu vam reći da Vojvođani imaju zaista jedno veliko interesovanje. Također smo, pošto znate da i oni su dosta gastronomski jak kraj, međutim ovi ukusi su njima isto tako prijemčljivi i mogu da kažem da se spremamo najverovatnije sljedeće godine ili u nekom periodu koji je pred nama, da ponovo napravimo isto još neku jaku prezentaciju naših gastronomskih proizvoda na tom tržištu. I naravno, šta sledi u daljem periodu, do kraja godine i eto početkom sljedeće? Pa kao što vidite, turistička organizacija je dosta aktivna, pre svega na sopstvenim manifestacijama koje radimo, što u gradu, što na selima, a također i mi idemo na razne pozive kolega drugih turističkih organizacija. Evo, ovih dana se spremamo da posjetimo sajam turističkih publikacija koji će se održati u Kruševcu 13. i 14. oktobra, također sajam turističkih publikacija u Leskovcu koji je negdje sredinom novembra, a za nas vrlo značajan sajam je 21. na 24. novembar, to je sajam turizma i seoskog turizma u Kragujevcu, gdje smo tradicionalno zastupljeni i gdje imamo dosta dobre efekte prilikom predstavljanja.